Na nivou Evropskog udruženja ACE Posovlja po prvi put na nivou Evrope je osnovana jedna radna grupa, PSH Power Supply and HVAC grupa, koja se bavi problemima elektroenergetike i klimatizacije iz oblasti kontrole letenja. Velika je stvar što je to sve urađeno na inicijativu ACEP Monta, ACEP udruženja Crne Gore, koje je dalo inicijativu da mi osnujemo ovu radnu grupu na nivou Evrope. Po prvi put imamo da je takva jedna problematika energetike i klimatizacije u kontroli letenja prepoznata i da je data ovakva jedna pažnja, a mi se nadamo da ćemo kroz ovu grupu to ozvaničiti i poboljšati i promovisati sam značaj elektroenergetike i klimatizacije kao jedna od osnovnih stubova bezbednosti vazdušnog saobraćaja. Pa pre svega grupa će biti stručnog karaktera. Probat ćemo da se bavimo tehničkim pitanjima koja postoje iz ove oblasti u kontrolama letenja na nivou Evrope, a ja se nadam kasnije da ćemo to proširiti i na ceo svet. Osim toga, tu će biti više aspekata kojima ćemo se baviti. Bavit ćemo se zakonskom regulativom, njenom primenom, mogućnosti njene primene u sistemima, kakve su kontrole letenja, eventualno naš budući uticaj na same te zakonske regulative, da ih prilagodimo onome što nama odgovara i našem sistemu. Bavit ćemo se obučavanjem osoblja, povećavanjem nivoa struke i prihvaćenosti struke na nivou ACEP-a širom sveta i Evrope. U ovom trenutku tu grupu prevashodno čine i radni članovi, glavni članovi grupe su predstavnici elektroenergetike i klimatizacije svih članica IFAC-e. Međutim, naša želja je da mi proširimo saradnju sa svim relevantnim subjektima u oblasti elektroenergetike i klimatizacije, na koje se oslanjaju lokalne kontrole letenja. Znači, osim što grupu čine članovi iz ANSP provajdera, bilo bi nam drago da se u grupu uključe i predstavnici firmi sa kojima mi inače kroz tendere aktivno sarađujemo. Kao što su proizvođači opreme, kao što su distributeri električne energije, proizvođači i prodavci električne energije, jer čeka nas jedan ozbiljan period u kome ćemo imati dosta transformacija na tržištu električne energije i mislim da je ovo pravi način da se kontrole letenja prilagode tim novonastalim situacijama, pa možda i u trenutku kada se te nove situacije budu definisale da mi utičemo na to kako će se one definisati, a da to odgovara svim provajderima usluga.